Mercedes je predstavio četvrtu generaciju SUV-a GLE uoči predstojećeg sajma u Parizu na kome će ovaj model biti izložen pred publikom. Četvrta generacija Mercedesovog srednjeg SUV-a unapređena je na planu motorizacije i opremljena je najsavremenijim tehnološkim rešenjima. Automobil je stilski usklađen sa najnovijom generacijom modela ovog nemačkog proizvođača, ali je zadržao konzervativan dizajn, koji kupci GLE i očekuju od jednog takvog vozila. U ponudi je verzija sa trećim redom sedišta, pa se Mercedes GLE pretvara u upotrebljiv sedmosed. Unutrašnjost krase dva velika digitalna displeja sa M-Books multimedijalnim sistemom. Mercedes GLE za 2019. u početku će biti dostupan samo sa šestocilindarskim trolitarskim turbobenzincem sa 367 konjskih snaga i 500 Nm obrtnog momenta, opremljen takozvanim mild hybrid sistemom. Mercedes je najavio da će kasnije upotpuniti ponudu plug-in hibridnim verzijama i turbodizelašima. Prvo međunarodno okupljanje vlasnika Volkswagenovog modela Golf od prve do sedme generacije održano je 15. septembra u Sarajevu. Šef Bugattija najavio da aktuelni W16 agregat sa 4 turbine i 1500 konjskih snaga neće dobiti naslednika i da je to poslednji primjerak motora sa W konfiguracijom. Kompanija Opel Srbija je pripremila specijalnu ponudu po kojoj kupci za 12.925 evra mogu postati vlasnici Opel Astra 7, automobila sa preko 11 miliona kupaca širom sveta. Novo izgrađena petlja Bujanovac 1, koja je sastavni deo projekta izgradnje autoputa E75 Beograd-Niš, granica sa Makedonijom, puštena je u saobraćaj 12. septembra. Pre nekoliko dana je počeo prijem poručbina za nove modele Giulia, Stelvio i Giulietta u B-Tech izdanju. Neke stvari samo radimo, a neke stvari radimo sa strašću. Nekada smo samo kreativni, a nekad zaista kreativni. Nekada vozimo samo automobil, a nekad BMW X3. Spreman za misiju. Novi BMW X3. Reach for new horizons. Conquer unknown territory. Off the beaten track. Discover what it really means to be free. With the new SX4 S-Cross, where would you go? New Suzuki SX4 S-Cross. Define your destination. Nova generacija zaštite automobila, Šapa sistem, potpuno neupadljiv, montira se na letvu volana, koristi okretom ključa, jednom postavljen, više se ne skida, Šapa sistem, originalni proizvod firme Joker. Zrno po zrno pogača, ajvar po ajvar Dačija. Vozi Dačiju po ceni jedne tegle ajvara dnevno. Dačija Sandero preko Dačija finansiranja može biti tvoj već od 500 dinara na dan bez učešća. Šta ako bismo uvek imali priliku da izaberemo? Šta ako bi nam tehnologija omogućila vreme da radimo ono što je zaista važno i dozvolila nam da živimo u potpunoj bezbednosti? To bi bilo sjajno, zar ne? I već jeste. Uživajte u Jeep osjećaju slobode gde god da se vozite. Izaberite Jeep Compass ili Jeep Renegade. U beogradskom naselju Makiš svečano je otvoren importerski centar za Iveco vozila. U potpuno novim objektima nalazi se kompletna prodaja kao i servis. Za jednu od najvećih kompanija za proizvodnju komercijalnih vozila u svetu, u Makišu su bukvalno iz temelja izgrađeni objekti za prodaju i servisiranje Iveco vozila, kao i kompletnog programa. Ono što treba reći da je Auto Čačak Komerc od početka ove godine postao ovlašćeni distributer ove marke vozila u Srbiji. Na ovom mestu mogu da se izvrše servisi, testiraju vozila, kupe rezervni delovi, pogledaju i pazare kamioni, kao i da se konfigurišu i veko dostavna vozila. Na otvaranju ovog velelepnog objekta prisustvovalo je oko 600 domaćih i stranih zvanica.
Iveco importerski centar posetio je prvi čovek Iveca Pierre Lahoud, koji je zajedno sa vlasnikom Auto Čačak Commerce, Milenkom Kostićem, otvorio ovaj objekat. Pred nama je zajednički izazov koji podrazumeva održavanje i unapređenje postojeće Iveco mreže, unapređenje prodajnih i postprodajnih usluga prema klijentima i kontinuitet liderske pozicije Iveco brenda na tržištu Republike Srbije. Importerski centar biće mesto gde će se pružati i usluge treninga i promocije kao i panel diskusije, a sve sa ciljem da osoblje koje radi u okviru Iveco mreže u Srbiji bude što bolje osposobljeno za sve inovacije koje Iveco predstavi i upoznato sa svim novostima u svetu autoindustrije. Restilizovani džip Cherokee stiže na evropsko tržište, a za razliku od Sjedinjenih Američkih Država, u Evropi će biti dostupan i sa dizel motorima. Cherokee za 2019. u osnovi je zadržao isti dizajn spoljašnjosti koji je, kada je 2013. predstavljena aktualna generacija, ocenjen kao kontroverzan, pre svega zbog specifičnog izgleda prednjeg dela vozila i neobičnog oblika farova. Nakon restilizacije, farovi su nešto veći i konvencionalnijeg izgleda, a redizajniran je prednji branik. Zadnji branik je takođe preoblikovan kao i vrata prtljažnika, dok je pozicija registarske tablice pomerena naviše. Što se tiče motorizacije, kupci u Evropi i dalje mogu da računaju na dizel opcije. Novina je da 2.0 litarski dizeleš umesto 140 konjskih snaga sada isporučuje 150 i 350 Nm obrtnog momenta. Nemački proizvođač BMW upotpunio je gamu modela X2 novom najsnažnijom verzijom M35i. Ispod haube nalazi se dvolitarski Twin Power turbo motor koji iz svoja 4 cilindra izlači 306 konjskih snaga i 450 Nm maksimalnog obrtnog momenta. Snaga se prenosi na sva 4 točka pomoću 8-stepenog automatika, a automobil iz mesta do stotke ubrzava za svega 4,9 sekundi. Osim moćnog pogonskog agregata, X2 M35i ima i adaptivno M-Sport uhibljenje i M-Sport modifikacijal. Automobil je takođe opremljen i M-Sport kočnicama sa 17 i 18 inčnim čeličnim kočijanim diskovima, dok upravljački M-Sport sistem garantuje direktnije i preciznije upravljanje. Stilski spoljašnjost BMW X2 M35i izgleda agresivnije zahvaljujući novom prednjem braniku sa naglašenim usmerivačima vazduha, zadnjem spoileru i 19-inčnim alufelnama. Novi Mercedes Sprinter je dostupan u više verzija, sve kako bi zadovoljio što više potreba svojih kupaca, a tu i potpuno električna verzija kao i po prvi put Sprinter sa pogonom na prednje točkove. Sprinter sa prednjim pogonom ima međuosovinski razmak do 3,9 metara, a sa zadnjim do 4,3 metra. Takođe, Sprinter karakterišu i brojni sistemi asistencije vozaču, pa sistemi povezivosti, novi ProConnect servisi, unapređena bezbednost, prostrani enterijer sa kvalitetnim materijalima, kao i bogata ponuda motora. U evropskoj paleti novog Sprintera su 2,1 litarski četvorocilindrični dizelaš sa 114, 143, 163 i 177 konjskih snaga, kao i trolitarski šestocilindrični dizel agregat sa 190 konja i 440 Nm obrtnog momenta, ali tu je i električni e-sprinter. Da je električni motor višestruko efikasniji od onoga sa unutrašnjim sagorevanjem znaju i deca u osnovnoj školi, ali kako se pokazuje, benzinci i dizelaši nisu loši u iskorišćavanju goriva samo pri radu u prazno. Naime, prema istraživanju Američke agencije za energetsku efikasnost i obnovljivu energiju, tipični benzinci koriste tek 12-30% energije iz goriva kako bi pokretali automobil. Većina energije između 68 i 72% izgubi se na stvaranje nepotrebne toplote, dok deo ode na napajanje električnih uređaja. Poređenje radi i prosečni električni automobil iskoristi između 77 i čak 82% dostupne energije.
ostali deo se izgubi prilikom napajanja, napajanja električnih sistema i gubitaka električnog pogona. Najveća prednost električnih automobila jeste što regenerativno kočenje vraća do 17% utrošene energije nazad u sistem. Stari potpredsednik Nissana za globalni dizajn Alfonso Albaisa potvrdio je da japanska kompanija radi na nasledniku modela 370Z. Aktualna Mazda CX-3 je nedavno prošla kroz manje doterivanje, ali japanska kompanija već za 2020. Godinu priprema i potpuno novu generaciju. Još dva noviteta uskoro stižu iz BMW-a, a to su sportski X3 M i X4 M, koji su predstavljeni javnosti tokom DTM trkačkog vikenda na Nürburgringu, doduše i dalje pod kamuflažom. Opelov najveći SUV model Grandland X je dobio novi motor i to 1.6 turbo benzinac sa 180 konjskih snaga pri 5500 obrtaja u minutu i 250 Nm obrtnog momenta pri 1750 obrtaja u minutu. Japanski Nissan obustavio prodaju svoja dva kompaktna modela Pulsar i Almera u Evropi i Rusiji. Ford je negirao navode medija da ukida Mondeo na evropskom tržištu i da otpušta 24.000 radnika u Evropi. U Evropi trenutno imamo najveću ponudu naših vozila do sada. Redovno vršimo procenu tržišta i na osnovu kretanja trendova i zahteva kupaca donosimo planove i odluke u vezi sa prodajom naših modela u budućnosti. Do sada u tom pogledu nema nikakvih promjena, kažu u Ford. U saopštenju se navodi da Mondeo ostaje jedan od ključnih modela u ponudi Forda na evropskom tržištu. Pripremili smo unapređenja za ovaj model koja će biti dostupna do kraja godine, uključujući nove motore i redizajn spoljašnjosti i unutrašnjosti, kao i poboljšanja modela Mondeo Hybrid. Kažu u Fordu i naglašavaju da su navodi o broju radnika koji će biti otpušteni čiste medijske spekulacije i ne žele da ih komentarišu. Citroen je za predstojeći sajam automobila u Parizu pripremio promociju modela C5 Aircross sa hibridnim pogonom za sada u koncept formi, dok će serijski model na tržištu startovati početkom 2020. godine. Ukratko, ovde imamo kombinaciju 1.6 THP benzinca, elektromotora sa 109 konjskih snaga, litijum-ionskih baterija od 13.2 kWh i osmostepenog automatskog menjača, pri čemu kombinovana snaga iznosi 225 konjskih snaga i 337 Nm. Citroen navodi da je prosečna potrošnja goriva 2 litra na 100 km, kao i da emisija ugljen-dioksida iznosi 50 g po km. Takođe, moguće je vožnja samo na elektropogon pri brzinama do 135 km na čas, kada automobil može da pređe oko 50 km. Kompanija Renault je zvanično otkrila redizajnirani SUV Kadjar. Iako se ne radi o brojnim inovacijama u odnosu na prethodnika, redizajnirani Kadjar ipak donosi neka važna poboljšanja, kao i izmene interijera i eksterijera. Na prvi pogled se vidi da je Kadjar zadržao poznata svetla u obliku slova C, ali se u LED dnevnim svetlima sada nalaze integrisani LED pokazivači smera. Najvažnija promjena se nalazi ispod haube, a to je Renault novi 1.3-litarski benzinac sa turbopunjačem, koji je razvijen u saradnji sa Daimlerom. Ovaj TCE motor je dostupan u verzijama sa 140 i 160 konjskih snaga, a može da bude uparen sa šestostepenim manuelnim ili automatskim menjačem sa dvostupnim kvačilom. Unutrašnjost obnovljenog Kadjara je takođe unapređena. McLaren 570S Coupe dobio je snažniju i olakšanu varijantu 600 LT koja će biti dostupna kupcima samo tokom 12 meseci od početka proizvodnje. McLaren 600 LT razlikuje se od 570S po detaljima na spoljašnjosti, a automobil je produžen za 7.3 cm. O
Osim toga, ovaj model je dobio novi izduvni sistem čije su izlazne cevi skraćene i nalaze se na višoj poziciji nego na bazičnom automobilu iza samog motora. McLaren 600LT lakši je od 570S za oko 95 kg, a masa praznog vozila iznosi svega 1247 kg. Za pogon je iskorišćen postojeći 3,8 litarski biturbo V8 iz 570S, koji u 600LT proizvodi 30 konjskih snaga više, automobil raspolaže sa ravno 600 konjskih snaga. Toyotina prodajna akcija Pobjednički tim, koja važi u mreži ovlašćenih prodavaca, traje još samo dve nedelje. Toyotin Pobjednički tim čini specijalna ekipa modela sa odličnim mesečnim ratama, koje obezbeđuje Toyota Flex model finansiranja. Toyota Yaris je u ponudi već od 99 evra, Auris i Corolla za 149 evra, CHR od 199 evra, kao i RAV4 od 219 evra mesečno. Bogati paketi opreme uključuju i napredni paket aktivne sigurnosti, Toyota Safety Sense, koji uključuje sistem automatskog kočenja kod opasnosti od sudara, sistem upozorenja prilikom napuštanja kolovozne trake, sistem automatskog prebacivanja dugih i kratkih svetala, kao i sistem prepoznavanja saobraćajnih znakova. Kod Yarisa, Aurisa, Corolle paket Toyota Safety Sense se doplaćuje, dok je kod modela CHR i RAV4 uključeno standardno opremu. Toyota Flex finansiranje dostupno je i za sve ostale modele. Prodavac Rolls-Royce automobila iz Sjedinjenih Američkih Država nudi kupcima mogućnost da modele prestižnog britanskog brenda plate bitcoinima. Posle Focus hatchbacka i Focus Caravan će dobiti proterensku verziju sa oznakom Active. Bugatti ponovo podgreva priču o svom drugom modelu Gami, koji bi se pridružio Chironu, a kako stvari stoje, to će pre biti SUV nego limuzina. Do premijere najbržeg McLarenovog modela u istoriji ostalo je mesec dana, a pojavili su se novi detalji o ovom automobilu. Naime, spekuliše se da bi McLaren Speed Tail mogao da ubrza od 0 do 100 km na čas za samo 2 sekunde. Nakon promocije novog X5, koja je održana pre nekoliko meseci, BMW je sada predstavio i X5 xDrive 45e e-Performance, plug-in hibrid verziju sa 394 konjske snage i 600 Nm obrtnog momenta. Glas servis, prodaja, reparacija i profesionalna ugradnja autostakala za sve tipove vozila. Poštujte zakon, ne vozite sa polomljenim staklom. Cenite vaše vreme. Koristite elektronsku naplatu putarine. See the horizon as a starting point. Use each obstacle to gain momentum. Continue where all others stop. New Peugeot SUV range. Never have SUVs gone so far. Znam šta biram. Nova Škoda Fabia, već od 8.712 evra. Škoda, simply clever.
Filip kaže, vidimo se u kafiću. Suzana kaže, može kod mene. Filip kaže, važi. Suzana kaže, hrana spremna. Suzana, Filip, Suzana, Filip. Suzana kaže, ili ipak da preskočimo hranu. Uvek povezani s Novim Aigom. Just go! Vozi Dačiju po ceni jedne tegle Ajvara dnevno. Dačija Sandero može biti tvoj već od 500 dinara na dan bez učešća. Redizajnirana Škoda Fabia premijerno je predstavljena u okviru Lady Faira ispred tržnog centra Ušće prošlog vikenda. Auto Čačak kao jedan od sponzora ovog sajma spremio je razne iznenađenja za posetioce, pa i koncert Goce Tržan, koja je već godinama zaštitno lice Auto Čačka. Fabia je dobila nova LED prednja svetla, doteranu masku i branik, kao i manje izmene na zadnjem delu. Takođe, tu su i novi alu-točkovi od 18 inča, ali samo u hatchback verziji. Što se unutrašnjosti tiče, ističu se unapređeni 6,5-inčni infotainment, redizajnirani instrument tabla, kvalitetni materijali i nove dvobojne kombinacije za sedište. Ono što je takođe novitet je da u ponudi za ovaj model više nema dizel agregata. Već sam nekoliko puta rekla da je nešto po prvi put dostupno u brendu Škoda, ali ovo je zvanično i definitivno prvi put da se proizvodi model koji u ponudi neće imati dizel agregate. Model Škoda Fabia se proizvodi samo sa benzinskim agregatima, i to MPI i TSI, sa start-stop sistemom i sistemom za regeneraciju energije kočenja. Bazu čine atmosferski MPI verzije sa 60 i 75 konjskih snaga, a tu su i TSI turbo varijante sa 90 i 110 konja. Početna cena za redizajniranu Fabiju je 8.712 evra. Proizvođači automobila i kamiona već godinama provlače sistem spoljašnjih kamera umesto retrovizora kao ideju, ali se do sada uglavnom sve završavalo na konceptnim vozilima. Prvi proizvođač koji ovakvo tehnološko rešenje uvodi u serijski automobil je Audi sa svojim novim električnim crossoverom e-tron, koji će biti predstavljen za nekoliko dana. Glavni razlog za uvođenje kamere umesto retrovizora je manji otpor vazduha, a samim tim i manja potrošnja električne energije i veći domet. Međutim, Mercedes je za nekoliko dana preduhitrio Audi, pa je ovaj sistem implementirao u novu generaciju kamiona Actros. Jedan od razloga za uvođenje kamera je bolja vidljivost noću, veći ugao koji kamere pokrivaju, a nije zanemarljivo ni poboljšanje aerodinamičkih karakteristika vozila, jer kamere imaju znatno manju čelnu površinu od klasičnih retrovizora. Konvencionalni spoljni retrovizori sa ogledalima veoma su glomazni kod kamiona, pa je u ovom slučaju unapređenje aerodinamike vozila još veće. Zanimljivo je da se Actros pokazao za 5% efikasnijim, kako tvrdi Mercedes. Sistem koji koristi Mercedes na novom Actrosu čine dve spoljne kamere, svaka sa po jedne strane vozačke kabine, čija slika se projektuje na 2,15-inčna displeja rezolucije 720x1920 piksela, koji se nalaze u unutrašnjoj strani prednjih stubova krova kabine. Takozvani Mirror Cam sistem koristan je ne samo tokom vožnje. Pritiskom na dugme pored ležaja u kabini, vozač pomoću kamera može da nadgleda okolinu kamiona dok se odmara. Sistem funkcioniše nezavisno od rada motora, pa je uvek na raspolaganju vozaču kamiona. Za nešto kasniju implementaciju kamera umesto retrovizora je najviše kriv zakon, koji jasno propisuje njihovo korišćenje. Ipak, proizvođači već neko vreme pritiskaju regulatore, pa je verovatno pitanje vremena kada ćemo umesto ogledala na svim automobilima i kamionima imati kamere. Posebno što ovi sistemi doprinose značajnoj uštedi goriva i samim tim smanjuju emisiju ugljen-dioksida.